Stručnjaci i poljoprivredne stručne službe u Rumi su svakodnevno na terenu. U toku je obilazak polja pod pšenicom, za koju kažu da je u dobrom stanju, iako je nedostatak vlage evidentan. Goran Drobnjak, stručnjak za strna žita, kaže da je hlebno žite u različitim fazama razvoja, a što zavisi od roka setve. U zavisnosti od rokova setve, pšenica se nalazi u različitim fazama razvoja. Ima pšenice koja tek sad klasava, ima pšenice koja je na početku cvetanja, koja je u fazi punog cvetanja i u fazi precvetavanja. Početak cvetanja pšenice je idealan moment da se uradi zaštita od bolesti, da se uradi zaštita od štetnih insekata, a primetno je na terenu prisustvo leme. Znači, to je neki idealan moment da se uradi zaštita. Pšenica je niža u porastu u odnosu na ranije godine, sve to posljedica nešto nižih temperatura i nedostatka padavina u prvim mjesecima razvoja ove godine, ali nakon toga došlo je do nekih padavina, ali sada opet, s obzirom na ove visoke temperature, opet bi dobro došla neka kiša za ovaj nastavak vegetacije pšenice. Zdravstveno stanje pšenice na poljima u Sremu je za sada dobro, kažu poljoprivredni stručnjaci. Ono što savjetuju je svakako obilazak parcela kako bi poljoprivrednici utvrdili da li na usevu ima pojave bolesti i štetočina. Ukoliko su primetne pojave bolesti i štetočina, treba i započeti tretmane, ali u svakom slučaju se konsultovati sa poljoprivrednim stručnjacima. U cvetanju se radi tretman ukoliko ima padavina protiv fuzarijuma, a usput ukoliko ima prisutne leme, radi se leme. Na terenu smo danas obilazeći parcele vidjeli da poprilično usevima ima leme i da u dosta slučajeva treba, znači, spojiti taj tretman od leme i fuzarijuma. S tim što napominjemo, moraju se pratiti uslovi cvetanja i padavina. Ukoliko nema padavina, znači nema potrebe da se radi u ovom momentu taj tretman od fuzarijuma, s obzirom da su padavine najavljivane dugo, a nije ih bilo. Pored zaštite pšenice, poljoprivrednici treba da vode računa i o zaštiti ostalih biljnih vrsta. Ovih dana je intenzivirana zaštita kukuruza, soje i suncokreta protiv korova, jer je obilaskom parcela utvrđeno prisustvo velikog broja i uskolisnih, ali i širokolisnih korova.